Asfaltiranje regionalnog puta 2A161 kroz naselje Žagubice na putnom pravcu Žagubica-Bor u dužini od 250 metara završeno je u petak 18. jula. Sređivanje ove deonice i kompletno preslačenje asfaltnom masom vredno je 1.700.000 dinara, a predstavlja značajan korak u cilju bezbednijeg saobraćaja i poboljšanja putne infrastrukture u opštini Žagubica. Investitor ovih radova je Republička direkcija javnog preduzeća Putevi Srbije Beograd, a izvođač preduzeće Štrabak. Pored radova u Žagubici, radnici ovog preduzeća angažovani su i po naseljima opštine Žagubica gde je to potrebno, pa su tako pre izvesnog vremena putari bili na terenu u Krupaji gde je sanirano klizište u dužini od 65 metara i time rešen gorući problem, navodi Biljana Perkić, šef punkta radne jedinice Žagubica i dodaje. Javno preduzeće Putevi Srbije, Republička direkcija je investitor, oni plaćaju i to su državni putevi, tako da tu nema učešća opštine ili nekog drugog investitora. Za sad je, znači, krpljenje će da se radi od Žagubice do Borskog jezera, ali samo, znači, krpljenje udarnih rupa i od Žagubice do Jasikova. Obimnijih radova za sad nema najave na ovoj teritoriji opštine Žagubica. Aktivnosti i radovi koji se obavljaju na putnoj mreži ili na pojedinim deonicama puta imaju cilj da se očuva, obnovi i poboljša tehničko stanje javnih puteva, putnih objekata i saobraćajne signalizacije. Novim asfaltom koji je urađen u ulici 25. septembra u Žagubici omogućen je lepši prilaz osnovnoj školi i centru naselja Žagubica iz pravca Bora.